Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Ana Brnabić je u Poznanju rekla da nema stabilne, sigurne, bezbedne i prosperitetne Srbije bez stabilnog, sigurnog, bezbednog i prosperitetnog regiona. Šta god da se dešava u Prištini i kako god bili neodgovorni lideri u Prištini, to šteti imidžu celog regiona i političkom i ekonomskom i investicionom. Na nama je samo da guramo dalje najjače što možemo, istakla je Brnabićeva. Ona je za RTS rekla da je situacija na Kosovu i Metohiji i u regionu zbog taksi Prištine bila prva tema na svakom pojedinačnom sastanku koji je imala na samitu Evropska unija Zapadni Balkan u okviru berlinskog procesa u Poznanju. Dokle god su na snazi takse koje je Priština uvela na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine, ne vidim uslove za obnavljanje dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou, izjavila je Federika Mogherini, odlazeća šefica diplomatije Evropske unije. Federika Mogherini navodi da, uprkos upornosti privremenih kosovskih institucija da ne odustanu od taksi od 100%, veruje da dijalog Beograda i Prištine i dalje ima šansu. Deonica brze pruge od Beograda do Stare Pazove, koju rade kineske kompanije, biće završena 6 meseci pre roka, izjavio je direktor infrastrukture Železnice Srbije Miroljub Jevtić. On je u izjavi za Tanjug podsjetio da se u Čortanovcima rade dva najveća objekta u Evropi kao deo ovog projekta, ukupne dužine 4 kilometra. Podsjećamo je da je potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović izjavila da će pomenuta deonica biti završena na jesen naredne godine i biti operativna do kraja 2020. Zakon o opštem upravnom postupku i zakon o e-upravi obavezali su službenike da elektronskim putem razmenjuju podatke bez opterećivanja građana, izjavio je danas ministar državne uprave i lokalne samouprave Srbije Branko Ružić. Prema njegovim rečima, sve matične knjige rođenih, venčanih, umrlih kao i knjiga državljana prenete su u elektronski oblik. Donet je i zakon o centralnom registru stanovništva, pa će od 1. septembra 2020. godine podaci iz 6 državnih institucija i 13 baza podataka biti na jednom mestu u centralnom registru, što je Ružić ocenio kao krunu digitalizacije. Prema kalendaru za upis učenika u srednje škole u 2019-2020. godini, u ponedeljak 8. jula počinje prvi upisni krug u srednje škole koji će trajati do utorka u vremenu od 8 do 15 časova. Zvanični rezultati raspodele po školama i obrazovnim profilima objavljene su na zvaničnom sajtu Ministarstva prosvete, a objavljena su i preostala slobodna mesta za drugi upisni krug. U 3 staropazovačke srednje škole ima 450 mesta. U gimnaziji Branko Radičević ima 120 mesta za 4 odeljenja opšteg smera, u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić 150 mesta za 4 četvorogodišnja i 1 trogodišnji obrazovni smer, dok tehnička škola u Staroj Pazovi prima za sledeću školsku godinu čak 180 učenika u 4 četvorogodišnja i 2 trogodišnja obrazovna profila. U Srbiji trenutno ima oko 3.500 migranata, oko 3.000 je smešteno u prihvatnim centrima i oko 500 u parkovima, izjavio komesar za izbeglice Vladimir Cucić i dodaje da je uglavnom reč o ekonomskim migrantima. On je za Tanjug rekao da očekuje da će u narednim danima taj broj biti smanjen za 100 do 200 ljudi, jer je sezona godišnjih odmora, velika je pokretljivost turista, a sa njima veća je i pokretljivost izbeglica. Ističe da je Srbija samo tranzitna zemlja izbeglicama, da oni tačno znaju koja država im je krajnja destinacija, jer već imaju nekoga ko se nalazi u Nemačkoj ili Švedskoj i ko može da im pomogne. Ujutro i prepodne u većem delu pretežno sunčano, na severu Vojvodine na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju grad i jak vetar u zoni pljuskova. Najniža temperatura od 14 do 21, a najviša do 33 stepena. To su bile najvažnije vesti. Hvala na pažnji i prijatno.